Kao predjelo za vaš sutrašnji meni, predlažemo da pripremite rumunski kačamak. U tepsiju nanosimo kukuruzno brašno. Stavimo tepsiju u redno. Pečemo 2 minuta na 200 stepeni. Kobasice isečemo na tanke kose krugove. Provrelu vodu u šerpi na šporetu posolimo. U vodu dodamo ulje. Izvadimo tepsiju sa brašnom iz redne. Dodamo brašno u šerpu. Mešamo žicom za mućenje. Šerpu sa skuvanim kačamakom sklonimo sa šporeta. Duguljastu tepsiju poprskamo uljem i namastimo je četkom. U tepsiju nanosimo polovinu kačamaka. Na njega poređemo parče od kobasica. Prekrivamo preostalim kačamakom. Na kačamak nanosimo kajmak. Stavimo tepsiju u rednu. Pečemo 15 minuta na 200 stepeni. Izvadimo tepsiju iz redne. Isečemo kačamak na pravougaonu parčad. Parčad rumunskog kačamaka stavimo na tanjir za serviranje. Ukrasimo sa 2 lista zelene salate. Na oba lista zelene salate nanosimo po jednu kuglu kisele pavlake. Za pripremu ovog predjela nama je bilo potrebno 40 minuta. Dobar apetit!